Efekti aerozagađenja nisu ograničeni samo na disajne puteve, već i na sve druge organe. Postoji jasna korelacija broja obolelih od karcinoma i stepena aerozagađenja, a slično je sa svim drugim bolestima, kaže pulmolog profesor dr. Branimir Nestorović. Posljednjih dana i nedelja vazduh u Srbiji ima i boju i miris. Iz godine u godinu raste broj dece sa respiratornim problemima, a teški metali koje udišemo trajno se nastanjuju u našem organizmu, izazivaju brojna oboljenja. Aerozagađenje spada među najvažnije uzorke oboljevanja i smrti prema podacima Svjetske zdravstvene organizacije. Drugi uzrok je zagađenje bukom. Kada sam počeo da se bavim ovim poslom, broj dece sa oboljenjima respiratornog trakta je bio nizak. Trenutne procene su da skoro svako 600 dete ima astmu, preko 20% alergijsku kijavicu, a u porastu su i druge bolesti respiratornog trakta. Ja sam uvek ambulantu na klinici radio sredom. Broj pacijenata je sa 5 do 10 početkom karijere narastao na 30-40. Pulmolog je otkrio i koje su najagresivnije čestice za naša pluća. Iako se mnogo pričalo o česticama, gasovi su znatno važniji jer prodaju dublje u disajne organe. Čestice izazivaju oboljenja gornjih disajnih puteva i velikih disajnih puteva. Gasovi su uzrok astme, hronične opstruktivne bolesti, a verovatno i karcinoma. Kaže da oštećenja pluća dece koja imaju manje od 3 godine mogu da ostave trajne posljedice. Najosjetljivija su deca do 3. godine, jer se njihova pluća nalaze u fazi razvoja. Oštećenja u tom periodu mogu da ostave trajne posljedice. Ova grupa je također veoma osjetljiva na virusne infekcije, a onda dodatno pogoršavaju oštećenja pluća izazvano aerozagađenjem. Zagađeni vazduh može dovesti do kasnijih bolesti. Najčešća su astma i hronična opstruktivna bolest pluća, a kod gornjih disajnih puteva hronični sinusitisi. Oštećenja pluća aerozagađenjem dovodi do smanjenja otpornosti na različite infekcijske uzročnike, pa je poznata pojava da stanovnici gradova gdje je aerozagađenje visoko često imaju napade otežanog disanja ili ponavljanih zapaljenja pluća. Nestorović je otkrio i da aerozagađenje izaziva i određene alergijske reakcije. Oštećenje sluzokože dovodi do olakšanog prodiranja alergena kroz sluzokožu, disajnih puteva, a ovo olakšava nastajanje alergijske senzibilizacije. Radovi iz Japana ukazuju da je procenat obolelih od astme direktno proporcionalan udaljenosti kuće od autoputa. Također čestice alergena vezuju se za čestice aerozagađenja. Udahnute dovode do zapaljenja sluzokože, a ovako zapaljenja sluzokože često postaje alergijska. Posljedica unošenja čestica aerozagađenja javlja se povećano stvaranje slobodnih radikala kiseonika. Efekti aerozagađenja nisu ograničeni samo na disajne puteve, već i na sve druge organe. Postoji jasna korelacija broja obolelih od karcinoma i stepena aerozagađenja, a slično je sa svim drugim bolestima. Teški metali iz fosilnih goriva se deponuju trajno u organizmu, imaju brojne negativne posljedice. Kao najbolju zaštitu Nestorović navodi specijalizovane maske. N95 i N99 smanjuju količinu udahnutih čestica za 40 do 70%, na gasove ne utiču. Hiruške i platnene maske su od male pomoći. Kvalitetni prečišćavači vazduha mogu biti od pomoći jer smanjuju broj čestica i gasova na visoke vrednosti. Ishrana bogata voćem i povrćem ima odlične efekte na sve životne procese od starenja do učestalosti karcinoma i hroničnih bolesti. Korijander spada u jake antioksidanse, poboljšava funkcionisanje imunog sistema, snižava šećer u krvi. Sok od cvekle uklanja sve teške metale iz našeg organizma, a voda je bogata. Silicijum je jedina može da ukloni aluminijum, koga ima u izobilju, u ambalaži i hrani. Nestorović kaže da je bolje šetati pored reka. Najbolje je da se izlazi oko podneva, posebno kada je prisutno strujanje vazduha. Treba se šetati pored reka jer voda rastvara gasove iz aerozagađenja, pa je njihova koncentracija na tim mestima manja.
Najagresivniji je sumpor dioksid, koji nastaje sagorevanjem uglja u elektranama, ali ne treba zaboraviti ni ozon.